kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalaze se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Premijer Republike Srpske Radovan Višković najavio je da će biti obezbjeđen 21 milion maraka za nabavku nove mehanizacije za poljoprivredne proizvođače koji su se odazvali na javni poziv raspisan putem resornog ministarstva. Višković je napomenuo da vlada sufinansira 30% nabavne vrijednosti i da je za te namjene prvobitno u budžetu bilo rezervisano 7 miliona maraka, ali da je na poziv pristiglo zahtjeva u vrijednosti 21 milion maraka. Vlada će obezbijediti 21 milion za te potrebe, iako smo rezervisali 7. Nijedan naš poljoprivredni proizvođač neće ostati uskraćen za takvu vrstu pomoći, rekao je Višković za portal banjaluka.net. To, kaže, govori da samo u ovom posljednjem pozivu Republika Srpska, odnosno njeni poljoprivredni proizvođači, nabavljaju više od 480 novih traktora. Znate li kada je to Republika Srpska bila u poziciji? Nikad, rekao je Višković. On je dodao da je za posljednje 3 godine, koliko vlada podržava taj program, nabavljeno 1000 novih traktora. Ja sam na to ponosan. To znači da naši poljoprivredni proizvođači ulažu, rekao je Višković. Nabavka nove mehanizacije, kaže, znači da su konkurentni, da je njihova proizvodnja jeftinija, bolja, da lakše mogu da obrade površine i dobiju proizvode sa kojima mogu da budu konkurentni na tržištu. To je naš cilj, rekao Višković, dodao da se agrarni budžet povećava i da se na tome neće stati. U opštini Kozarska Dubica održan je drugi sastanak organizacionog odbora za obilježavanje dana opštine 27. aprila, na kojem je potvrđen program koji čini niz događaja protokolarnog, memorialnog, sportskog i kulturnog karaktera, te iskazana namjera lokalne zajednice da dodijeli priznanje i zahvalnice zaslužnim institucijama, pojedincima i organizacijama sa područja naše opštine. Sastankom je predsjedavao načelnik opštine Kozarska Dubica Radenko Redić, koji je istakao potrebu da se dan opštine, ustanovljen u znak sjećanja na oslobođenje područja opštine od okupacije i fašističkog terora u Drugom svjetskom ratu i sve žrtve NOR-a, obilježi na adekvatan način i na vrijeme izvrše sve organizacione pripreme. Cilj nam je da ponovo, nakon 2 godine epidemioloških mjera, dan opštine obilježimo uz masovno učešće naših građana i da budemo dobri domaćini svim našim gostima, rekao je Redić. On je dodao da ove godine 27. aprila 50 godina postojanja slavi Dub Radio, lokalni mediji koji je jedan od najstarijih radiostanica u Bosni i Hercegovini. Obilježavanje dana opštine počeće u 9 časova kada će načelnik opštine sa saradnicima ugostiti delegacije iz bratskih i prijateljskih opština iz Srbije i Bugarske.
U 10 časova biće položeni vijenci žrtvama Nora kod spomenika Stojanka Majka Knežopoljka. Svečana sjednica Skupštine opštine biće održana sa početkom u 11 časova, a sjednici će pored odbornika prisustvovati zvaničnici, delegacije i gosti. Dnevnim redom sjednice biće predviđeno i uručenje zahvalnica pojedincima, institucijama i organizacijama iz Kozarske Dubice. Tradicionalna trka oslobođenja u punom obimu učesnika u svim kategorijama planirana je za 17 časova. U 20 časova biće održana svečana akademija u Domu kulture, posvećena Danu opštine i značajnom jubileju Dub radija. Delegacija Udruženja Roma iz Prijedora obilježit će u petak 8. aprila Svjetski dan Roma posjetom spomen području Donja Gradina, gdje će položiti vijenac i odati poštu stradalima. Predsjednik Udruženja Roma iz Prijedora, Ramo Salešević, rekao je Srni da će ovaj dan biti prilika da se oda počast stradalim Romima, kao i svim žrtvama stradalim u koncentracionom logoru Jasenovac i njegovom najvećem stratištu Donjoj Gradini. Smatram da ovaj dan treba da se obilježi tako što ćemo se sjetiti i odati počast svim nedužnim žrtvama koje su stradale na ovom stratištu, rekao je Salešević, koji je i potpredsjednik Saveza Roma Republike Srpske. Posjeta spomen području Donja Gradina i polaganje vijenaca najavljeni su za 11 časova. Svjetski dan Roma obilježava se 8. aprila. Nadamo se dobroj turističkoj sezoni kao i uključenju lokalnih zajednica u seoski turizam, rekla ministar trgovine Republike Srpske Suzana Gašić za RTRS, komentarišući to što Republika Srpska bilježi rast broja dolazaka turista. Vrlo brzo ćemo krenuti sa projektom turističkih vaučera koji je lani odlično sproveden na teritoriji Republike Srpske i imao ogroman odziv. Skoro za 50% imali smo više dolazaka turista u odnosu na prošlu godinu, izjavila je ministarka Gašić. Kako kaže, seoskom turizmu treba posvetiti više pažnje, jer on nosi mnogo prednosti prvenstveno u vidu podsticaja. Kada je riječ o životnim namirnicama, Gašićeva ističe da namirnica ima dovoljno, ali da vlada Republike Srpske neće dopustiti nestašicu osnovnih potrepština. Uvoz pšenice se odvija redovno, svi ugovoreni poslovi se odvijaju regularno, ali situacija u svijetu i ratni sukobi utiču na sve nas. Ljudi ne moraju masovno da kupuju namirnice, ne susrećemo se sa nestašicom hrane, dodaje Gašićeva. Gašićeva podsjeća da je izvršena nabavka pšenice, šećera, ulja, soli, s tim da je odlučeno da se nabavi više od predviđenog. Vlada Republike Srpske nikada ne bi dozvolila da nešto nedostaje našim građanima i svi se nadamo da će se nemili događaj oko nas smiriti, da se svi možemo vratiti svom standardnom životu, rekla Gašićeva. Fond za dječju zaštitu Republike Srpske počeo juče redovnu isplatu dječjeg i materinskog dodatka, prava na pomoć za opremu novorođenčeta, naknadu za treće rođeno i četvrto rođeno dijete i prava za naknadu roditelju njegovatelju ili njegovatelju, saopšteno iz ovog fonda. Martovska isplata dodatka na djecu obuhvata 19.009 djece, odnosno 11.210 korisnika roditelja za prvo, drugo, treće i četvrto dijete, kao i za djecu vulnerabilnih kategorija. Materinskim dodatkom za mart obuhvaćeno je 5.329 majki porodilja, a pravo na pronatalitetnu naknadu za treće rođeno i četvrto rođeno dijete ostvarilo je 155 majki porodilja, odnosno 145 treće rođene i 18 četvrto rođene djece. Pravo na pomoć za opremu novorođenčeta biće isplaćeno za 866 porodilja, odnosno 885 djece. Isplatom za mart za pravo na naknadu roditelju njegovatelju ili njegovatelju obuhvaćeno je ukupno 584 roditelja njegovatelja. Na osnovu prava na refundaciju naknade plate za vrijeme korištenja porodiljskog odsustva za mart izdvojeno je isplaćeno 3.902.580 maraka. Od posljednjeg izvještaja o epidemiološkoj situaciji u Republici Srpskoj u posljednje 24 časa izvršeno je testiranje 128 laboratorijskih uzoraka, a virus korona potvrđen je kod 11 osoba. Radi se o 5 muškaraca i 6 žena, od kojih su 3 mlađe, 6 srednje i 2 osobe starije životne dobi. Prema mjestu prebivališta 8 osoba iz Banja Luki i po jedne iz Biljine, Trebinja i Foče. U posljednje 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske nije prijavljen ni jedan smrtni slučaj. Ukupan broj hospitalizovanih u Republici Srpskoj je 37, a na respiratoru su 2 osobe.
Neplaćanje alimentacije je krivično djelo. Međutim, to ne sprječava mnoge neodgovorne roditelje da godinama izbjegavaju plaćanje alimentacije za sopstvenu djecu. Zbog toga su počele stručne rasprave i priprema radne verzije nacrta zakona o privremenom izdržavanju djece, kojima bi bio formiran alimentacioni fond. Sve će se to naći pred poslanicima Narodne skupštine. Kao inicijalna sredstva za pokretanje alimentacionog fonda bit će obezbiđeno 1 000 000 maraka. Korisnici bi bila djeca do kraja srednjoškolskog školovanja, čiji roditelj izbjegava plaćanje alimentacije. Ministarka porodice, omladine i sporta Republike Srpske Sonja Davidović pojašnjava da se već duže radi na radnoj verziji zakona o privremenom izdržavanju djece, koji je nazvan Zakon o alimentacionom fondu, dodajući da je riječ o svojevrsnom načinu sistemske podrške prvenstveno djeci koja su oštećena kada je u pitanju plaćanje alimentacije od nesavjesnih roditelja. Uslov za ostvarivanje izdržavanja na teret fonda imala bi lica koja imaju pravosnažnu presudu kojom je određeno ko i u kojem iznosu je dužan da plaća alimentaciju. Samo osnivanje fonda, navode pravnici, bila bi snažna opomena neodgovornim roditeljima. Načelnik opštine Kozarska Dubica raspisao danas javni oglas o davanju u zakup poljoprivrednog zemljišta koje čini imovinu opštine putem pribavljanja pismenih ponuda na području katastarske opštine Malo Dvorište ukupne površine 7,77 hektara. Zemljište se daje u zakup na 25 godina i radi se o voćarskoj proizvodnji. Pravo učešće imaju sva pravna i fizička lica koja se bave primarnom poljoprivrednom proizvodnjom i koja podnesu ponude sa potrebnom dokumentacijom u roku od 15 dana od dana objavljivanja oglasa. Ponude se dostavljaju u zatvorenim kovertama, poštom ili lično na adresu Opština Kozarska Dubica, Svetosavska 579240 Kozarska Dubica sa naznakom ne otvarati. Ponuda za javni oglas za zakup poljoprivrednog zemljišta. Otvaranje ponuda izvršit će Komisija za davanje poljoprivrednog zemljišta u zakup 27. aprila 2022. godine u 12 časova u prostorijama Skupštine opštine Kozarska Dubica. Sve informacije mogu se dobiti u odsjeku za poljoprivredu na broj telefona 052-416-022. Nacionalni park Kozara će učestvovati na Međunarodnom sajmu turizma Banja Luka 2022, koji se održava od 8. do 10. aprila u tržnom centru Delta Planet. Turističku ponudu za predstojeću sezonu Nacionalni park Kozara predstavit će na svom promotivnom štandu, na kojem će posjetioci moći da dobiju i sve informacije o prirodnim i kulturno-istorijskim vrijednostima parka, ponudi i sadržajima ovog zaštićenog područja. Iz Nacionalnog parka Kozara su pozvali posjetioci Međunarodnog sajma turizma Banja Luka 2022 da obiđu i promotivni štand ovog nacionalnog parka kako bi se upoznali sa turističkom ponudom i pružili podršku radu ovog nacionalnog parka. Slijedi pregled servisnih informacija. Dubički vatrogasci su juče u 12 časova i 45 minuta gasili požar koji je izbio na dimnjaku stambenog objekta u ulicima Jora Milana Tepića. Iz elektrodistribucije za subotu 9. i nedjelju 10. aprila najavljuju radove zbog kojih će tokom ova dva dana vremenu od 8 do 17 časova bez električne energije biti potrošači koji se snabdijevaju sa 10 kV dalekovoda RTS Papirnica. U navedenom periodu bez električne energije bit će potrošači iz sljedećih ulica: Dubičkih boraca, Kneza Mihajla, doktora Mladena Stojanovića, Vidovdanske, Protevuje Sinovića, Desanke Maksimović, Branka Ćopića, Lava Nikolajevića Tolstoja, Drinske, Vladimira Jovanovića, Banović Strahinje, Pounjske, Hajduk Veljka, Vojvode Petra Bojovića, Unske i Jasenovačke, te dio ulica Kninske, Svetoslavske Preobraženske, Slobodana Jovanovića, Vojvode Živojina Mišića, Cara Lazara, Majora Milana Tepića i kompletno nasilje Puhalo, saopšteno je iz elektrodistribucije. Tokom čerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć ljekara zatražila su 43 lica. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 19 stepeni Celzijusa, a relativna vlažnost vazduha 54%. Dubički srednjoškolovci rukometne ekipe u ženskoj i muškoj konkurenciji pobjednici su regionalnog takmičenja u okviru malih olimpijskih igara. Srednjoškolski centar Nikola Tesla juče je bio domaćin ovog takmičenja na kojem su pored ekipa iz Kozarske Dubice učestvovale i škole iz Prijedora.
U ženskoj konkurenciji za prvoplasirani Dubičanki su prijedorske ekipe, gimnazije Sveti Sava i ugostiteljsko-prehrambena škola. Nadmoć rukometašica iz Kozarske Dubice pokazuje i izbor najboljih igračica. Sve titule su otišle u ruke igračica srednjoškolskog centra Nikola Tesla. Najbolji strelac je bila Nina Burazor. Za najboljih igrača proglašena je Lara Stanić, dok je najbolji golman Milica Kondić. I u muškoj konkurenciji trofeji su uglavnom otišli u ruke domaćina, osim što su osvojili prvo mjesto ekipno. Iznad drugoplasirane ekipe srednjoškolskog centra Prijedor i trećoplasirane elektrotehničke škole iz istog grada, Dubičanin Marko Kos je najbolji strelac, a Daniel Stijović najbolji igrač turnira, dok je titula najboljeg golmana otišla Kristijanu Tadiću iz srednjoškolskog centra Prijedor. Pobjedama na regionalnom takmičenju ekipe iz srednjoškolskog centra Nikola Tesla obezbijedile su plasman na republičko takmičenje. Koordinator i organizator turnira u Kozarskoj Dubici bio je profesor Nebojša Bejtović. Direktor škole domaćina Goran Tubić se zahvalio svim učesnicima i koordinatorima, te čestitao pobjednicima i poželio im uspjeh u daljem takmičenju. Mladi košarkaši UNE ugostit će u nedjelju 10. aprila vršnjake iz košarkaškog kluba Hunters iz Prijedora. Prijateljske utakmice bit će odigrane u sportskoj dvorani u kategorijama mini basket i pioniri. Prvi susret će početi u 10 časova i 30 minuta, a posljednji se igra od 13 časova. I bile su to novosti, poštovani gledaoci. Hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.